Nije lako biti navijač Evertona ovih dana. Spojili su 10 utakmica bez pobjede u svim takmičenjima. Zatim igrači im se ne pojavljaju na treningu. Predsjednik Farad Moshiri je verovatno od muke stavio klub na prodaju. Arnaud Danjuma odradio medicinski pregled i predstavljanje medijima, a onda je u zadnji moment pobegao u Tottenham. Menadžer Frank Lampard je dobio otkaz i na sve to pretposlednicu na tabeli sa 15 poena. Da li Everton može da opstane u Premier ligi?